Dobrodošli u novi video i ostanite do kraja jer ću vam nešto više reći o Zoom webinarima. Imamo novu najavu i pokazat ću vam isplate koje vam još do sada nisam pokazao. Trenutno stanje mog računa, kako raditi isplatu sa balansa, nove isplate, kako se registrovati u Trade for 5, kako naći info za Binance Trading Bot. Evo, ovo je slika sa Zoom Balkan webinara. I webinare imamo jednom nedeljno, drži nam vlasnik Trade for 5, što je izuzetno važno jer uliva dodatnu sigurnost u ovaj posao, tako da možemo da računamo na ovaj posao dugoročno. I vlasnik nam je najavio da ćemo uskoro moći postati i akcionari, to jest deoničari Trade for 5, i to negde oko marta, nije još sigurno tačno kada. Znači moći ćemo da postanemo deoničari i imat ćemo na taj način zaradu na svakih 5 minuta koje će nam se isplaćivati i to ćemo moći odmah i da trošimo tu zaradu gdje god želimo. Zarade koje vam još nisam pokazao, znači to su ove od 27. novembra 2023. godine. To je, ovdje piše $31.71. Onda 27. novembar 2023. $45.60. 27. novembar 2023. $99.71. Onda 11. decembar 2023. $31.65. 11. decembra 2023. $26.60. I ovdje imamo samo iznose $49.68, $137.51 i $22.61. Ovdje imamo $186.02, datum je 18. decembar 2023. I sad dolazimo do 2024. godine, znači ovo je prva isplata u 2024. godini, 8. januar 2024. godine, $29.73. Sada se nalazim na stranici Trade for 5 i moja trenutna zarada je $1065.58. Iznos koji sam povukao ranije, znači je nepromenjen, $550.21. Sada imam na raspolaganju na balansu $307.78 za reinvestiranje ili za povlačenje, za isplatu. Ukupno direktnih saradnika imam 91 i juče je Binance Trading Bot uradio 0,44% profita. Sljedeća zakazana isplata je 22. januara 2024. godine. Sad ovdje dole da pokažem da je od januara sve je zelene kocke, znači sve je u profitu svaki dan. A unazad, što nisam još pokazao od onih ranijih snimaka što sam imao, evo decembar, ceo mjesec je samo profit i još ću i prebaciti na novembar i novembar je isto ceo mjesec pozitivan. Znači sa ovim Binance Trading Botom nema nikakvih problema i ukoliko i vi želite da imate ovakve svakodnevne profite, znači svaki dan da ste u plusu, ne trebate ništa instalirati, ne trebate ništa podešavati oko robota i ne trebate ništa aktivirati. Ali ipak nešto treba uraditi, a to je da kupite paket, robot paket. On se nalazi ovdje, robot paket, kliknete tu i imate pakete od $20 pa sve do $4000. Znači vi ćete sami izabrati koji paket želite da kupite i sve Trade for 5 sve nam automatski uradi, mi ne moramo ništa da uradimo
jedino da kupimo paket. To je ceo naš posao. Sad na stranici ima i nekih promjena, znači vidite ovaj Robot Pax, znači ranije se drugačije zvao, znači pazite na to koju stranicu otvarate, i prva stranica koja je gornja ispod dashboarda je Token Pax. Znači i tu možete isto kupiti pakete za tokene. Vidite da ovdje moja struktura kupuje tokene, znači ovo je volumen u mojoj strukturi 3150, direktna provizija mi raste i sada smo, što se tiče token paketa, u drugoj fazi, i ono što smo saznali jeste da je u drugoj fazi 60% paketa prodato po ovoj niskoj ceni od 2,5 centa. Znači kad to bude prodato prelazimo na treću fazu i tako redom dok se sve ne ispuni. I sada kako da zatražite isplatu, odete gore na wallet i idete na withdrawal. Ovdje vam je stranica gdje upisujete sve podatke koje traže. Vidite da ovdje ja imam $307.78. Znači to upisujem $307.78. Adresu kopiram sa Binance-a i zalijepim je ovdje. Payment tip imam samo jedan i tu nema nikakve promjene, i sad samo treba da upišem jednokratnu šifru za isplatu, i to moram da pogledam na mom telefonu koja je trenutno sada. Ona je sada 076548. To je to, i kliknemo na zahtjev za isplatu i da vidimo šta smo uradili. Znači zahtjev za isplatu je uspješno poslat, sad mogu samo jedino da čekam novac da stigne, i evo ovdje se vidi da ću platiti proviziju firmi Trade for Five $15.39 zato što sam zaradio kriptovalute, znači robot mi je zaradio i moja isplata će biti $292.39. I sada da vidimo šta je na dashboardu, šta je napisano, šta je ostalo. Evo vidi se ovdje da je $292.39 na pendingu, znači čekam isplatu da mi stigne, i sad trenutno na balansu nemam ništa za isplatu jer sam upravo tražio. Počinje drugi deo videa. Ostalo je da vam pokažem nove isplate koje su stigle, kako se registrirati u Trade for Five, jer link za registraciju se sada nalazi na drugom mjestu, i kako naći info za Binance Trading Bot. Evo, ovo je jedna od isplata koje su stigle 22. januar 2024. godine, $292.39, to je u stvari moja isplata. Onda jedna isplata od $43.80, 22. januar 2024. I još jedna isplata $21.34, isto 22. januara 2024. godine. Sada sam na svom e-mailu i vidi se da sam dobio e-mail od Binance-a, da sam dobio isplatu. Sad ću samo to da povećam. Evo vidi se da sam dobio $292.39. I sad da pogledam još na Binance-u direktno, ja sam to već otvorio. Evo tu sam i oni su malo izmenili svoj izgled. Tu mi je, evo ga, samo da povećam. I na Binance-u se vidi, evo ga, USDT, dobio sam $292.39.
I sad još da pogledam kako je stanje na Trade for 5. Znači na Trade for 5 vidi se da sam sad ukupno povukao $842.60. Na Pendigu nemam ništa, znači dobio sam svu isplatu koju sam tražio. Sad trenutno imam 0,75 centi zarade i sve drugo je isto. Januarska tabela sa datumima, ovdje se vidi da sam 21. januara zatražio isplatu i 22. januara nije stigla isplata. A sada, kada dođete do nekog mog videa, onda samo scrollujte malo na dole, idite na komentare i vidjet ćete ovdje prvi link koji je ovim plavom bojom. Kliknite na njega i on će se otvoriti u novom prozoru i tu ćete vidjeti, sve vam je objašnjeno i slikovito prikazano kako da se registrujete i dalje kako i šta da uradite. Oni koji traže info kako funkcioniše Binance Trading Bot, Binance pasivna zarada kriptovaluta, neka pogledaju ova prva 4 videa. A kako se radi isplata skroz do banke, neka pogledaju ovaj video, jer sam snimio ceo proces kako se to radi. Naravno, pogledajte svaki sljedeći video kojeg sam objavio, a vidite ovdje da ih ima i posle toga. Možete uraditi i subscribe na mom kanalu, da budete odmah obavešteni kada objavim sljedeći video. Znači ovdje kliknite na subscribe. Ko želi da zarađuje samo od kupljenih paketa kao investitor ili pored paketa želi i da napravi svoj tim saradnika, a sviđa mu se ovaka Binance Trading Bot, Binance pasivna zarada kriptovaluta, može da se registruje na linku koji se nalazi ispod u opisu svakog videa sa slikovitim detaljnim uputstvom korak po korak kojeg sam malo pre objasnio i pokazao gdje se nalazi. I neka mi se posle završene registracije javi na Facebooku da ga dodam u osnovnu chat grupu za registrovane saradnike, u kojoj se već nalaze sva potrebna uputstva za saradnike. Kada kupite bilo koji paket, prelazite iz osnovne chat grupe u VIP chat grupu na Facebooku. U VIP grupi objavljujem nove informacije čim se pojave za nas saradnike, tako da odmah budete obavešteni. Kao što ste vidjeli u svakom mom videu, uspjeh ne dolazi preko noći, već dolazi posle puno noći sa realnim izvorom prihoda na berzi kriptovaluta. Toliko od mene za sada, vidimo se u nekom sljedećem videu.